Milan već 35 godina u Brčkom vodi restoran. Da je svakog dana izdvajao po euro, skupio bi više od 12.000. Ali izdvajao je znatno više, a sav novac posljednjih godina čuvao na računima Bobar banke. Ja kao običan smrtnik koji se ne razumije mnogo u te takve zakonske propise, sam vjerovao da je to zaštićeno, da tom bankom upravljaju ljudi, da ima država, da ima agencija za bankarstvo i da će to sve na kraju biti ok. Ali nije bilo. Dan prije nego što je trebalo isteći oročenje novca koji je položio, u Bobar banci je zavedena prinudna uprava. Milanu je saopćeno da njegovog novca više nema. Jednostavno dođete u situaciju da ne možete ništa učiniti. Prostorije Bobar banke u Brčkom su na brzinu iseljene. Pokretanjem likvidacijskog postupka u Bobar banci blokirano je blizu 10 miliona eura koji su pripadali Brčko distriktu. Razvojno-garantni fond imao je svojih 250.000 eura, Zavod za zapošljavanje 1.300.000 kao i Direkcija za financije. No najviše novca na računima banke imao je Fond zdravstvenog osiguranja. Vlasti Brčkog distrikta o svemu su izvijestile lokalno tužilaštvo i policiju, spremaju novu tužbu, a uporedo s tim, kažu, traže odgovornost i u vlastitim redovima. Kako je moguće da, na primjer, Fond zdravstvenog osiguranja samo ima jedan otvoren račun i to u Bobar banci? Direktorica fonda tvrdi da se do ugovora s bankom došlo na osnovu zakona o javnim nabavkama. Bilo što da nabavljate što je jedno, ponuđač najpovoljniji može biti samo jedan. I sami, kaže, pripremaju tužbe protiv odgovornih. Mi smo mišljenja da bi prava adresa bila tužilaštvo Bosne i Hercegovine. U moru podijeljenih nadležnosti još niko nije utvrdio odgovornost za nestanak 5 miliona eura iz trezora Bobar banke i prije njene propasti. Agencija za bankarstvo RS-a je zbog sumnje u organizirani kriminal podnijela krivičnu prijavu protiv nepoznatih osoba u banci. Okružno tužilaštvo Bijeljina predmet je proslijedilo entitetskom specijalnom tužilaštvu, a ono ga vratilo nazad. Nema osnova sumnje da postoji zločinačko udruženje koje čine nepoznata lica zaposlena u Bobar banci koja su se udružila radi vršenja krivičnih dijela, čime bi učinila krivično djelo organizovani kriminal, krivično djelo protiv službene dužnosti ili krivično djelo protiv privrede i platnog prometa, a u smislu da je oštećen budžet ili otuđena imovina Republike Srpske za koje bi bilo nadležno specijalno tužilaštvo. Zbog sumnji u političku pozadinu slučaja, Transparency International izražava bojazan da će i priča o Bobar banci završiti bez utvrđivanja krivice. Da će se vozati između tužilaštava i na kraju će nestati negdje u ladicama kao i mnogi slučajevi do sada, posebno slučajevi protiv visokopozicioniranih zvaničnika u Bosni i Hercegovini. Bio bi to najgori scenarij za distrikt i za ljude poput Milana s početka priče. 35 godina štedio je za stare dane, plaćao obaveze državi, a sada kaže nigdje države da ga zaštiti. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Brčko.